Dobroveče, pratite vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Za vikend se sve zatvara osim objekata za prehranu, apoteka i benzinskih pumpi. U Leskovcu danas održana 21. sednica gradskog veća. Leskovac će ove godine na festivalu Srbija u ritmu Evrope biti u notama Kipra. Za vikend se sve zatvara osim prehrambenih objekata, apoteka i benzinskih pumpi, odlučio Republički krizni štab na današnjoj sednici. Za vikend na celoj teritoriji Srbije sve se zatvara osim objekata za prehranu, apoteka i benzinskih pumpi. Sve manifestacije za vikend su suspendovane, odluka je medicinskog dela kriznog štaba. Sledeće nedelje nastava u srednjoj školi nastavlja se online, a na online nastavu prebacuju se i učenici starijih razreda u osnovnim školama. Po analizi kriznog štaba epidemiološka situacija je vanredna i izvesno je da će broj obolelih rasti. Do sada je revakcinisano 700.000 građana, a vakcinacija će biti nastavljena i tokom vikenda. Kako je saopšteno, tokom vikenda će se održati i dodatne konsultacije i u ponedeljak videti kako će se nastaviti i sa kojim merama. Naravno da je interes u ovom trenutku prvenstveno da se pomogne zdravstvenom sektoru, da sve one kojima je pomoć neophodna budu zbrinuti, ali po hiljaditi put upućujemo molbe da se poštuju mere i da se vakcinacijom izborimo sa ovim problemom, rečeno je ovom prilikom. Se i učenici starijih razreda u osnovnim školama. Po analizi kriznog štaba epidemiološka situacija je vanredna i izvesno je da će broj obolelih rasti. Do sada je revakcinisano 700.000 građana, a vakcinacija će biti nastavljena i tokom vikenda. Kako je saopšteno, tokom vikenda će se održati i dodatne konsultacije i u ponedeljak videti kako će se nastaviti i sa kojim merama. Naravno da je interes u ovom trenutku prvenstveno da se pomogne zdravstvenom sektoru, da sve one kojima je pomoć neophodna budu zbrinuti, ali po hiljaditi put upućujemo molbe da se poštuju mere i da se vakcinacijom izborimo sa ovim problemom, rečeno je ovom prilikom. U Jablaničkom okrugu 53 lica sa pozitivnim nalazom na COVID-19. U poslednja 24 sata od 292 rezultata, od toga za grad Leskovac 172, 53 rezultata je sa pozitivnim nalazom. Još 29 pozitivnih na COVID je iz Leskovca, 14 iz Vlasotinca, 3 iz Lebana, 2 iz Medveđe i 5 iz Bojnika. Struktura: 27 zaposlenih lica, 8 nezaposlenih, 15 penzionera, 2 učenika i 1 student. Trenutno se čeka iz laboratorija 66 rezultata za lica koje su uzorkovane u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima. U Leskovcu danas održana 21. sednica gradskog veća. Na ovoj sednici većnici su razmotrili i usvojili predlog odluke o pripremi i distribuciji paketa sa osnovnim životnim namirnicama za penzionere sa najnižim, odnosno penzijama ispod 30.000 dinara, odnosno licima primocima socijalne pomoći i licima korisnicima prava na dodatak na ime pomoći drugim licima. Kako je u obrazloženju kazao šef odeljenja za društvene delatnosti i lokalni ekonomski razvoj Saša Mladenović, broj potrebnih paketa utvrdit će se na osnovu podataka nabavljenih od strane Fonda PIO i Centra za socijalni rad i dodao da je u ovu namenu iz gradskog budžeta izdvojena suma od oko 20 miliona dinara. Ovom odlukom reguliše se postupak pripreme i distribucije paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu korisnicima penzija sa iznosom penzije do 30.000 dinara i korisnicima prava na novčanu socijalnu pomoć, prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica i prava na uvećani dodatak za pomoć i negu drugog lica na teritoriji grada Srbije. Broj potrebnih paketa odredit će se na osnovu podataka dostavljenih od strane nadležnih organa Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje i Centra za socijalni rad u Leskovcu. Odlukom se formira komisija sa zadatkom da sprovede postupak prijema, skladištenja, obezbeđenja, pakovanja i distribucije paketa. Za prostor za skladištenje, čuvanje i pakovanje namirnica određena je sportska hala, novi dom na sajmištu, popularni plavi paviljon,
u Leskovcu kojim upravljava ustanova za sport i fizičku kulturu SRC Dubočica. Za sprovođenje ove odluke već su obezbeđena sredstva u odlukom o budžetu grada Leskovca za 2021. godinu u iznosu od 20 miliona. Sprovedena je javna nabavka i zaključen ugovor sa najpovoljnijim ponuđačem. U toku je isporuka sredstava za higijenu i namirnica u skladu sa ugovorom. Većnici su na današnjoj sednici usvojili i predlog odluke kojom se otuđuje gradsko građevinsko zemljište, a na osnovu prava preče kupovinu u korist Nevene Đorđević iz Leskovca. Grad Leskovac porodiljama je danas uplatio 1.470.000 dinara. Grad Leskovac u okviru finansijske pomoći porodicama sa decom svim porodiljama sa teritorije grada isplaćuje jednokratnu pomoć u iznosu od 10.000 dinara za žene koje su zaposlene, odnosno 20.000 za nezaposlene. Danas je na račune 111 porodilja. Isplaćena suma u iznosu od 1.470.000 dinara. Pored jednokratne pomoći porodiljama, grad Leskovac dodeljuje vaučere za 10 prvorođenih bebe u godini u iznosu od po 20.000 dinara, obezbeđuje naknadu za udžbenike za sve učenike prvog razreda na teritoriji grada Leskovca i za sve učenike čije su porodice korisnici socijalne pomoći, subvencioniše boravak dece u privatnim vrtićima i finansira postupak vantelesne oplodnje. Sutra počinje vakcinacija bez zakazivanja. Vakcinacija svih zainteresovanih građana sa teritorije grada Leskovca koji žele da se vakcinišu Sinopharm vakcinom, a svoj termin nisu zakazali putem e-uprave, počinje sutra i trajaće tokom vikenda. Sutra od 12 do 20 časova vakcinacija će se obavljati na sledećim lokacijama. Vakcinalni punkt u ambulanti u Grabovnici, koja obuhvata pacijente mesnih zajednica Dobrotin, Mala Grabovnica, Zagužane, vakcinalni punkt u ambulanti u Miroševcu za stanovnike mesnih zajednica Miroševca, Slavujevca, Igrišta, Gorine, Bukove Glave, Brze, Barija, Vine, Oruglice, Kluđerice. Vakcinalni punkt u hali Partizan u Leskovcu. U nedelju 14. marta vakcinacija će se obavljati od 9 do 15 sati i to na vakcinalnom punktu u ambulanti u Predejanu, gde su pripadajuće mesne zajednice Koraćevac, Bričevlje, Suševlje, selo Predejane i naseljeno mesto Predejane. Na vakcinalnom punktu ambulanti Bunuški Čifluk za stanovnike mesnih zajednica Radonjica, Bunuški Čifluk, Vlaško Polje, Gornja Bunuša, Donja Bunuša i Todorovce i na vakcinalnom punktu u hali Partizan u Leskovcu. Prioritet prilikom vakcinacije imaće pacijenti stariji od 60 godina. Leskovac će ove godine na festivalu Srbija u ritmu Evrope biti u notama Kipra. Grad Leskovac ove godine po treći put učestvuje u najvećem dečijem muzičkom takmičenju u našoj zemlji Srbija u ritmu Evrope, na kojem će nas predstavljati talentovane devojke Gabriela, Katarina i Ana. Na inicijativu gradonačelnika Gorana Cvetanovića, Leskovac je prvi put uzeo učešće 2019. godine kada su deca našeg grada se predstavila pesmom iz Belgije. Prošle godine smo se predstavili pesmom naših suseda iz Severne Makedonije, a ove godine septembra meseca Leskovčanke će izvesti pesmu Fuego, koja je 2018. godine na Euroviziji bila drugoplasirana. Činjenica da već treću godinu za redom imamo predstavnike dokazuje da je Leskovac grad uspešnih i talentovanih mladih ljudi, ambasadora koji nas predstavljaju u najboljem svetlu, gde god se pojave i promovišu pozitivne vrednosti našeg grada, kazala je zamenica gradonačelnika Ana Janković-Stojković. Ulaganje u mladost je ulaganje u budućnost. Od preuzimanja odgovornosti do sada, nagrađen je 3691 mladi talenat sa 109 miliona dinara. Naš zadatak je da nastavimo sa stvaranjem što boljih uslova i zato grad Leskovac na čelu sa gradonačelnikom podržava sve projekte koje podrazumevanje učešće mladih Leskovčana, a Srbija u ritmu Evrope je dobra prilika da pokažemo potencijal
naših mladih sugrađana u punom svetlu. U ime gradonačelnika Leskovca, svih Leskovčana i u svoje ime vam želim sreću na takmičenju. Grad Leskovac će vam pružiti maksimalnu podršku tokom priprema i bodriti vas svim srcem. Igor Karadarević, direktor projekta Ritam Evrope, je istakao da je Leskovac grad mladih i talentovanih ljudi i izrazio nadu da će učešće našeg grada po treći put ove godine biti veoma uspešno. Srbija u Ritmu Evrope kao najveće televizijsko dečje muzičko takmičenje u regionu na Prvoj srpskoj televiziji je zaista širokih ruku prihvatilo decu grada Leskovca i znam da sada svi sa neistrpljenjem očekujemo da ova treća godina za redom možda bude i treća sreća, gde će možda ove tri sjajne devojke, tri gracije osvojiti prvo mesto. Dakle, treća sreća, treći put učestvujete, njih tri mogu da osvoje prvo mesto. Zahvaljujem se još jednom gradonačelniku grada Leskovca i celom njegovom timu što imaju sluha za najtalentovaniju decu grada Leskovca. Na konferenciji su govorile i predstavnice grada Leskovca koje nisu krile oduševljenje numerom kojem će se septembra predstaviti. Ana Stojilković, učenica trećeg razreda gimnazije u Leskovcu, je kazala da ove godine očekuje pobedu i da ništa nije teško kada se radi iz srca. Uvek očekujem najbolje i nadam se da, kao što je direktor Igor rekao, da je ovo treća sreća i da ćemo pobediti na takmičenju Srbije u Ritmu Evrope. Iako mi je drago što po treći put učestvujem, posebno zato što je ovo jedino takmičenje koje se održalo za vreme cele ove epidemiološke situacije. Tako da. A vi ste i plesna grupa, koliko je to teško uskladiti i pesmu i plesu sve? Pa, znate kako, ništa nije teško ako nešto volite i radite iz srca, tako da za sve se nađe vremena i nije mi teško. Katarina Pejčić, koja također pohađa treći razred gimnazije, zahvalila se organizatoru i gradu na podršci uz konstataciju da će se truditi da Leskovac predstavlja što je bolje moguće. Gabriela Zdravković, koja će otpevati ovu numeru, je završila trgovinsku ugostiteljsku školu i kazala da je zahvaljujući učešću u ovom takmičenju ostvarila svoj životni san. I u Medveđi predstavljena ekipa koja će uzeti učešće na festivalu Srbija u Ritmu Evrope. Najveći regionalni muzički festival za decu Srbije u Ritmu Evrope danas je zvanično posetio Medveđu sa namerom da široj publici medijski predstavi kandidate koji će novogodišnjem takmičenju predstavljati ovu opštinu. Drago mi je da se nalazimo na ovom jako lepom mestu na Vidikovcu, gde se Medveđa vidi kao na dlanu. Došli smo da objavimo za koju će zemlju opština Medveđa pevati na takmičenju. Ukoliko pobedi ekipa Medveđe, putovaće za Belgiju od 7 do 10 dana i to od Ritma Evrope. Obzirom da će ove godine predstavljati upravo Belgiju sa njihovom numerom, kazao je Igor Karadarević, direktor televizijskog programa Srbija u Ritmu Evrope. Šestočlana ekipa iz Medveđe na čelu sa Katarinom Petrović će se predstaviti septembra. I to pesmom sa kojom je Belgija nastupila 2015. godine na Eurosongu. Učesnici su Anđela Jović, Milan Ilić, Milena Ilić, Jelena Petrović i Stefan Petrović. Pred njima je zadatak da svoj vrhunski talenat za pevanje i ples usavršavaju tokom višemesečnih priprema sa trenerima glasa kao i umetničkim direktorima scenskog performansa programa Ritam Evrope. Deca su naš najveći prioritet, naši najveći promoteri, naša budućnost i ponos, rekao je tom prilikom predsednik opštine Medveđe Šarsić i dodao da će lokalna samouprava pružiti svu potrebnu pomoć oko pripreme dece za ovaj nastup. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na događaje koji su obeležili dan za nama. Za vikend se sve zatvara osim objekata za prehranu, apoteka i benzinskih pumpi. U Leskovcu danas održana 21. sednica gradskog veća. Leskovac će ove godine na festivalu Srbija u Ritmu Evrope biti u notama Kipra. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.